Želimo vam dobroveče, vrijeme je za dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku vijesti dana. U Tuzlanskom kantonu od posljedica koronavirusa preminula starija žena. Koronavirus potvrđen kod još 8 osoba iz Živinica. Obilježen dan dobitnika najvećih ratnih priznanja. Na području naše kantona 352 branioca odlikovana priznanjem Zlatni Ljiljan. Predat zahtjev Valentinu Incku da do 11. jula nametne zakon o zabrani negiranja genocida. O položaju boraca i njihovih porodica u Federaciji u dnevniku uživo razgovaramo s ministrom za pitanja boraca invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata Federacije, Salkom Bukvarevićem. Na području općina pogođenih nevremenom proteklih dana u Tuzlanskom kantonu u toku evidentiranje nastalih šteta. Studentima Univerziteta u Tuzli biće omogućen bezuslovan prelazak u narednu studijsku godinu i upis na fakultete bez prijemnog, ukoliko Skupština na narednoj sjednici usvoji vladinu odluku o izmjeni Zakona o visokom obrazovanju. U službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona počela redovna javljanja nezaposlenih. Sutra sunčano vrijeme. Starija ženska osoba iz Živinica kod koje je potvrđena zaraza koronavirusom preminula je u UKC u Tuzla. Jedan mlađi pacijent iz Tuzle priključen je na respirator. Broj zaraženih je veći nego što je bio u jeku pandemije. U Zavodu za mikrobiologiju UKC Tuzla prisustvo koronavirusa potvrđeno je danas kod još 8 osoba iz Živinica. Svi vrtići u Tuzlanskom kantonu su zatvoreni, a zaraženi su zaposlenici rudnika, privatnih preduzeća i vrtića. U Tuzlanskom kantonu zaražena su i dva rudara, a u izolaciji su 64 uposlenika rudnika Šikulje u Lukavcu. Ljekari podsjećaju građane na važnost pridržavanja epidemioloških mjera. U našem prvom dnevniku napravljena je nenamjerna greška objavom vezanom za testiranje djece iz obdaništa pčelica u Tuzli. Detalji u narednim minutama. U protekla 24 sata u Tuzlanskom kantonu na koronavirus testirano 228 osoba, a kod njih 8 potvrđeno je prisustvo zaraze. Svi novozaraženi dolaze sa područja Živinica. Zabilježen je jedan smrtni ishod, a riječ o ženi starije životne dobi koja imala više udruženih bolesti. U Tuzlanskom kantonu trenutno je zaraženo 77 osoba. Sve složenija epidemiološka situacija omogućava proglašenje epidemije na području kantona. Međutim, to ne znači povratak restriktivnim mjerama kao u jeku pandemije, nego uvođenje mjera koje će doprinijeti suzbijanju COVID-19. Ograničenje u smanjenju broja osoba u pogledu okupljanja, davanje dodatnog upozorenja i ukazivanje na, evo da kažem, preporuke koje su još uvijek na snazi, a vezane su za nošenje lične zaštitne opreme u zatvorenom prostoru, na otvorenom ako nismo mogućnosti ispoštovati fizičku distancu. Evo dolazi period matura, koliko nam je to opravdano u ovom momentu i u svakom slučaju kontroliranje naših ličnih kontakata, prvenstveno kroz samo odgovornost prema samom sebi, ali toliko i prema članovima porodice, ali evo i radnim kolektivima, obzirom da vidite da je došlo do širenja virusa kroz sve radne kolektive. Povećanje broja zaraženih koronavirus proširio se u privatnim firmama, obdaništima, zdravstvenim ustanovama i rudnicima. Dva rudara zaražena su koronavirusom. Nemaju niti jedan simptom zaraze, a simptomatični su, a trenutno se nalaze u dobrom stanju. Njih 64 nalazi se u izolaciji i uskoro se očekuju njihovi rezultati na oboljenje COVID-19. Imamo dva slučaja. Jedan slučaj u rudniku Dubrave je manje opasan. Zašto kažem manje opasan? Taj radnik je bio na odmoru, kad je to već bilo i trebao se javiti na posao, a dobio je nalaz pozitivan. Zahvaljujući opet u porodici se desilo klaster Živinice Suha. I imamo jednog radnika u rudniku Šikulje, to je već problematično. Taj radnik je iz Srebrenika, klaster Srebrenik tamo, i on je već radio dvije smjene, putovao autobusom, tako da je u potencijalnim tim kontaktima sa radnicima koji su bili, negdje oko 64 radnika, mora biti podvrgnuto testiranju. Zbog novonastale situacije poslovanje rudnika Šikulje je ugroženo. Smanjena je proizvodnja, a to predstavlja nenadoknadiv gubitak u vremenu pandemije. Mi već sad imamo strahovite probleme u rudniku Šikulje zato što su to ljudi iz direktne proizvodnje. Bilo koji radnik ako fali u direktnoj proizvodnji, ti imaš problem da lanac, taj bager, traka, odlagač uspostaviš. I evo već smanjena je proizvodnja. Nažalost, ti ljudi su u izolaciji do okončanja tog testiranja, odnosno donošenja rezultata. Ako imate rudnik Šikulje koji daje 50% proizvodnje u rudnicima Krijeka, to je negdje cirka 3000 dnevno, možete zamisliti koja je to šteta i nenadoknadiv gubitak za termoelektranu u ovakvom bitnom momentu kao što je ova vrsta pandemije i potreba za električnom energijom.
Iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona ističu kako nema mjesta za paniku. Još uvijek ne postoje specifične mjere borbe protiv virusa kao što je vakcinacija, ali postoje opšte mjere koje se odnose na primjenu ličnih zaštitnih sredstava, dodatan oprez, ali i pojačane mjere lične higijene. U Dnevniku 1 radio televizije Tuzlanskog kantona danas u 16 sati objavili smo da su rezultati testirane djece u obdaništu pčelca Tuzla negativni. To nije tačno, jer pomenuta testiranja još nisu završena, a rezultati će biti poznati sutra. Nadamo se da ćete uvažiti naše izvinjenje zbog nenamjerne greške. Zabrinjavajući je porast zaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini. Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine od jučer je prijavljeno 38 novih slučajeva zaraze. U bosansko-hercegovačkom entitetu Republika Srpska 22 osobe su pozitivne, a prijavljen je i jedan smrtni slučaj. Ukupno je u Bosni i Hercegovini registrovano 59 osoba u protekla 24 sata. Danas ćemo dati saglasnost na zahtjev kantona za proglašenje epidemije u kantonu Sarajevo i Tuzlanskom kantonu. Pokrenut ćemo inicijativu za proglašenje epidemije u Federaciji Bosne i Hercegovine, kazao je danas član kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva Goran Čerkez. Pozvali smo krizne štabove da pojačavaju epidemijski nadzor na nivou kantona, rekao je Čerkez. Moram reći da je evidentno došlo do popuštanja, poštivanja mjera. Nije ih teško poštovati, to su uglavnom mjere distance, nošenja maske u zatvorenom prostoru, redovno pranje ruku. Svi smo svjedoci da veliki broj objekata ne poštuje te mjere. U tom kontekstu je važno naglasiti i ulogu poslodavaca, vlasnika svih tih objekata. U Tuzlanskom kantonu danas je obilježen dan dobitnika najvećih ratnih priznanja. Upravo na ovom području desile su se neke od najtežih bitaka tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. 352 branioca odlikovana su priznanjem Zlatni Ljiljan, od čega su 152 borca najviše ratno priznanje dobila posthumno. U okviru obilježavanja delegacije i saborci su jučer obišli mezarja heroja oslobodilačkog rata s ovog područja. Od ukupno 9 trojica su iz Tuzlanskog kantona. Brojne delegacije odale su poštovanje danas na spomen obilježjima na Slanoj banji i ispred Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Na području Tuzlanskog kantona je najveći broj dobitnika najvećih ratnih priznanja. Brojne delegacije i koordinacije boračkih organizacija položili su cvijeće na šehidskim mezarima na Slanoj banji u Tuzli. U Tuzlanskom kantonu imamo 488 dobitnika najvećih ratnih priznanja, od toga 352 dobitnika značke Zlatni Ljiljan, od kojih je 200 dakle živi dobilo, a 152 posthumno. Od ovih živi, nažalost, 20 i već preminulo. Do sadašnjim godinama mi smo dakle organizovali ove manifestacije kao sportske aktivnosti, svečanu akademiju i druženje živih dobitnika i pravih sljedbenika dobitnika ratnih priznanja. Ove godine moramo dakle da redukujemo to, samo ćemo da obilježimo ovaj dan, a proslavu ćemo ostaviti za narednu godinu. Istaknuto je kako su heroji oslobodilačkog rata ljudi koji su se istakli svojom hrabrošću među brojnim borcima, stoga se njihov lik i djelo ne smiju zaboraviti. To je naša trajna zadaća, obilježavanje značajnih datuma, odavanje počast prije svega poginulim borcima, šehidima, onima koji su dali najveći doprinos odbrani državi Bosni i Hercegovini, naravno i svima onima koji su dali dijelove tijela i svoju mladost za odbranu Bosne i Hercegovine. I evo, čast nam je da danas prisustvujemo obilježavanju godišnjice dana dobitnika najvećih ratnih priznanja Tuzlanskog kantona. Oni su odabrali ovaj svoj datum 12.6. Svoju počast odali su i predstavnici Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona. U svoje ime Skupštine Tuzlanskog kantona svim dobitnicima najvećih ratnih priznanja čestitam 12. juni dan, njihov dan, i da se još jedan put izrazimo zahvalnost ljudima koji su u najtežim trenucima za našu domovinu iskazali hrabrost, stavljajući svoj život na kocku, i na kraju krajeva oni su najzaslužniji što danas živimo u slobodnoj Bosni i Hercegovini. U ime vlade Tuzlanskog kantona i ministarstva za boračka pitanja, svoje lično ime, svim dobitnicima najviše ratnih priznanja čestitam ovaj značajni datum sa željom da sljedeći dočekamo sa puno više
prava koje ostvaruju sve boračke populacije. Ovo je i prilika da se prisjetimo svih poginulih šehida i poginulih boraca, ratnih vojnih invalida, demobilisanih boraca koji su u odbrani jedine domovine dali svoj nemjerljiv doprinos, a među njima sigurno najveći su dale pored porodica šehida i dobitnici najvećih ratnih priznanja. Ovom prilikom naglašeno je kako dobitnici najvećih ratnih priznanja imaju zakonom definirana svoja prava koja se u potpunosti realiziraju iz mjeseca u mjesec na vrijeme. O značaju obilježavanja ovakvih datuma i današnjem položaju boraca i njihovih porodica u Federaciji Bosne i Hercegovine u Dnevniku razgovaram sa ministrom za pitanja boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata Federacije Bosne i Hercegovine Savkom Bukvarevićem. Ministre, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, naravno, lijep pozdrav vama, veliki selam i pozdrav porodicama šehida, poginulih boraca, ratnim vojnim invalidima, dobitnicima najvećih ratnih priznanja i naravno svim braniocima Bosne i Hercegovine. Da. Evo, govorili ste, dakle, u prilogu koji smo malo prije pogledali, da je važno sjećati se ovakvih datuma, ovakvih događaja, ljudi koji su dali živote za odbranu Bosne i Hercegovine. Koliko to još više dobija na značaju, koliko znamo da i danas ima, dakle, političara u Srbiji, susjednom entitetu, koji ne odustaju od politika koji su doveli do agresije na Bosnu i Hercegovinu i katastrofalnih posljedica, poginulo je više od 100.000 ljudi. Bosna i Hercegovina je 400 godina čekala jednu generaciju koja je imala priliku da odgovori na agresiju na Bosnu i Hercegovinu, odbrani državu Bosnu i Hercegovinu, da odbrani sve njene građane, da odbrani državotvornost, i to je ta generacija od 92. do 95. koja je, dakle, svojom hrabrošću odbranila državotvornost Bosne i Hercegovine, nezavisnost Bosne i Hercegovine, sve njene građane i sve one vrijednosti koje, da tako kažem, krase našu domovinu. I zaista je to generacija koju trebamo posebnu pažnju posvetiti. Prije svega, znači, dužno poštovanje prema svim našim šehidima i poginulim braniocima Bosne i Hercegovine, prema onima koji su dali dijelo svoga tijela i naravno prema svim braniocima koji su dali svoju mladost u odbrani Bosne. Koristim priliku da čestitam 12. juni, dan dobitnika najvećih ratnih priznanja Tuzlanskog kantona, a evo prije dva dana smo imali i dan osnivanja Patriotske lige Bosne i Hercegovine. Dakle, iskrene čestitke svim patriotima koji su na vrijeme shvatili tu opasnost da će biti oružana agresija na Bosnu i Hercegovinu. I ona je zaista bila brutalna, bilo je i genocida i ubijanja i rušenje tuđih bogomolja i sve živo. Dakle, radili su sve što su radile fašističke snage, agresori na Bosnu i Hercegovinu. Dakle, zahvaljujući Božjoj odredbi i hrabrom srcu ovih branioca, odbranjena je država. Zbog toga je naša obaveza da brinemo o tome. A i zbog toga što ste vi kazali da nakon potpisivanja Daytonskog sporazuma nastavljaju se, da tako kažem, apetiti naših susjeda da se Bosna i Hercegovina raskomada, da se ona pocijepa, da je nema, ali sa drugim sredstvima, dakle, potpuno drugačijim pritiscima, i zbog toga je veoma važno brinuti o patriotima koji su branili državu Bosne i Hercegovine. Da. Evo, progovorimo malo i onome što vlada federacije u posljednje vrijeme radi na poboljšanju statusa boraca i njihovih porodica. Vlada federacije odlučila plasirati oko 2,5 miliona maraka za podršku boračkim kategorijama u okviru projekata. O kakvoj podršci je riječ i kakvi su to projekti? Prije svega, opredjeljenje ove vlade federacije i ovog resornog ministarstva je bilo da od momenta kad smo preuzeli da dostignuti obim prava se neće umanjivati, a da ćemo kontinuirano poboljšavati status. Dakle, to smo činili cijelo ovo vrijeme, kompletan ovaj mandat, dakle, kroz izmjene i dopune zakona, kroz donošenje potpuno novog zakona o pravima demobilisanih boraca, koji je zaista bio jedan veliki napredak u ovoj oblasti. Dakle, u ove godine opredijelili smo se da dostignuti obim prava, prije svega, dakle, da visina naknada, invalidnina za naše
porodice šehida, za porodice poginulih boraca, ratne vojne invalide, dobitnike priznanja i demobilisane borce, ostaje na istom nivou kao prošle godine. Vlada je, dakle, na posljednjoj sjednici utvrdila odluku o osnovici za obračun ovih invalidnina i naknada, o isplatnom koeficijentu i držalo se toga da je to na istom nivou kao i prošle godine, bez obzira na ovo što nas je, da tako kažem, pogodilo ova pandemija, smanjenje prihoda i tako dalje. Ova vlada je opredjeljenja da su naši penzioneri i naši branioci, borci i boračke porodice prvi isplatni razred i mi ćemo se toga držati da u ovoj godini budu na vrijeme te isplate i da ne budu umanjene. Uh-huh. To je opredjeljenje, ovim je vlada pokazala i dokazala to, dakle izglasala je jednoglasno te odluke. Pored, dakle, ovih isplatnih koeficijenata za sve ove kategorije, samim tim su i obezbjeđena sredstva da se na vrijeme redovno isplaćuju naknade za 103.000 korisnika iz budžeta federacije, kad je pitanje boračko-invalidska zaštita, konkretno oko 20.000 porodica na Tuzlanskom kantonu prima iz federalnog budžeta na vrijeme svaki mjesec svoje naknade i tako će, ja se nadam, biti i u narednom periodu. Mi smo tog opredjeljenja upravo zbog onog prvog vašeg pitanja što poštujemo ovu kategoriju, smatramo da je to najvažnija kategorija građana Bosne i Hercegovine. Da, evo, pokrenute su inicijative za izmjene i dopune važnih zakona koji se tiču ili boraca njihovih porodica. O čemu je riječ? Pa prije svega, dakle, dobili smo inicijative od raznih boračkih udruženja i saveza za poboljšanje statusa, popravljanje zakonskih rješenja. Kad je u pitanju zakon o demobilisanim borcima, to je inicijativa Saveza boraca, Jedinstvene organizacije boraca i drugih boračkih udruženja, predstavnika Saveza maloljetnih dobrovoljaca i tako dalje. Dakle, da se u tom zakonu, u članu 19, popravi na način da se sa federalnog nivoa obuhvate svi demobilisani borci, povratnici u manji BH entitet bez obzira na godine. Time bi pomogli da svi borci podjednako na cijeloj teritoriji, da tako kažem, manjeg BH entiteta budu isto tretirani od strane federacije, jer danas imamo slučaj da pojedini kantoni to prihvataju, a neki drugi ne. Mi želimo da to popravimo. Također, inicijativa je da se u ovom zakonu nađe mjesto i za pomoć suprugama umrlih demobilisanih boraca, jer one trenutno nisu obuhvaćene ovim zakonom. Pored toga, naravno, imaju i drugi članovi ovog zakona koji prije svega tretiraju određeno poboljšanje statusa i razjašnjenje kod prava na zapošljavanje, prednost u zapošljavanju i tako dalje. Dakle, ićemo kontinuirano raditi na tome da svake godine popravljamo status boračke populacije kompletno na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Da. Evo, prije nekoliko dana na vašem mjestu je bio gospodin Halilović iz Saveza organizacija šehida poginulih boraca Tuzlanskog kantona. Kazao je da društvo nije na najbolji način nakon agresije na Bosnu i Hercegovinu odgovorilo na izazov vraćanja duga najzaslužnijim borcima, onim koji su dali živote za domovinu u smislu zapošljavanja njihove djece. Mi ste malo pripomenuli to pitanje. Hoće li se tim zakonskim izmjenama i ovo do kraja riješiti? Naravno, naša obaveza je da to rješavamo. Kad smo preuzeli mandat na Birovu Federacije, bilo 6.700 djece šehida i poginulih boraca. Danas je to oko 2.000. Došlo je do određenog smanjenja. Dakle, radili smo određene projekte zapošljavanja, zajednički federalni zavod za zapošljavanje i kantonalni nivoi. Međutim, ja nisam zadovoljan isto tako kao i gospodin Halilović ukupnim odnosom. Dakle, zar zaista treba nekom direktoru da ja kao ministar ili moj kolega Amir Kulaglić iz kantonalni ministar za boračka pitanja ovdje iz kantona, da pišemo određene preporuke da dijete šehida i poginulog borca treba imati prednost da se zaposli. I mi smatramo da je to trebalo biti potpuno normalno da svako na svakoj poziciji, pogotovo ljudi koji obavljaju pozicije u javnom životu, u javnom sektoru, u javnim preduzećima, ustanovama, da shvate da su na tom mjestu zahvaljujući što je neko dao svoj život, pa mu obezbijedio državu i obezbijedio mu instituciju. Dakle, zaista ja apelujem još jedan put na taj moralni aspekt, da svaki direktor, svaki predsjednik komisije kad prima u svoju firmu treba da vodi računa da je to neko iz boračke kategorije, pogotovo, dakle,
Naravno, djeca šehida i poginulih boraca na prvom mjestu, ali isto tako i djeca ratnih vojnih invalida, demobilisanih boraca i maloljetni dobrovoljci. To su djeca rata koji su imali 15, 16, 17 godina. Dakle, danas oni imaju 43 godine i više. Trebali bi dobiti šansu da rade i da žive od svog rada, a ne da žive od ove neke naknade. Dakle, to je moj neki opšti apel da prije svega u društvu imamo poštovanje prema toj kategoriji. Osjećaj da su ti ljudi dali sve što su mogli dati i da je ono najmanje što mi možemo učiniti da pomognemo njihovim porodicama i naravno da čuvamo državu za koju su oni dali život. Ministre, hvala za razgovor. Hvala vama na prilici da govorimo o ovoj temi. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Predstavnica kluba 100+, danas je u OHR-u predala peticiju kojom se od visokog predstavnika Valentina Inzka traži da nametne zakon o zabrani negiranja genocida u Bosni i Hercegovini. Peticiju je potpisalo više hiljada građana. Naša peticija nije samo da podržimo gospodina Inskana, naša peticija je zahtjev da on sa svojim ovlastima nametne zakon bez prava prigovora parlamenta Bosne i Hercegovine. Ono što nas najviše muči u svijetu jeste da u drugim zemljama svijeta, drugi parlamenti svijeta su usvojili rezoluciju o Srebrenici i o genocidu i uvažavaju svake godine tragediju koja se desila na našem tlu, a mi u svojoj domovini u Bosni i Hercegovini nemamo tu rezoluciju usvojenu, a što još dalje, imamo totalno negiranje genocida i to je konstantno vređanje iz godine u godinu. A naša peticija također ima jednu specifičnost. Mi smo najmanju peticiju zaustavili, ali ona je još u toku sa 8372 imena i svako ime predstavlja jednu žrtvu genocida u Srebrenici. I to nam je bila jedna simbolika koju smo smatrali vrlo bitnom da dajemo još jaču poruku. Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine 18. juna raspravljat će o spornom uvozu 100 respiratora iz Kine. Tada je zakazana 6. vanredna sjednica ovog doma. Poslanicima će biti predočen izvještaj odbora za utvrđivanje činjenica o nabavci respiratora plaćenih 10,5 milijuna maraka. Taj dan predviđena je i rasprava o još nekoliko tačaka vezanih za ovo pitanje. Nastavak aktivnosti na sanaciji brane na jezeru Modrac u Lukavcu te planovi rada i aktivnosti za vodoprivrednu djelatnost Preča bili su razlog za posjetu brani premijera Tuzlanskog kantona Denijala Tulumovića i ministra financija Suada Mustajbašića. Također danas je bilo govora i o kvaliteti vode u jezeru Modrac i njenom pogoršanju koje uzrokuju prije svih industrijski zagađivači. Prilikom posjete brani u Lukavcu javnom preduzeću Spreča, menadžment Spreče izrazio je zahvalnost vladi Tuzlanskog kantona za dosadašnje aktivnosti i podršku koju je vlada pružala u prethodnom periodu. Prije svega to se odnosi i na angažman na projektima sanacije brane. Vrijednost ukupno do sada realiziranih sanacionih projekata je oko 6 miliona konvertibilnih maraka, od čega je vlada učestvovala sa oko 4 miliona maraka, kazao je direktor Spreče Dževad Mujkić i dodao da bi se u nastavak sanacionih projekata trebala uključiti Agencija za vodno područje rijeke Save. Također, kada su u pitanju planovi za budućnost, direktor Mujkić je prezentirao projekt izgradnje dodatne mini hidrocentrale na brani, što bi uz trenutne kapacitete bio dodatni izvor prihoda, kako Spreči, tako i za elektroprivredu Bosne i Hercegovine. Radi se o projektu ukupne vrijednosti oko 2 miliona maraka, a koji bi generirao nove godišnje prihode koji bi u vrlo kratkom periodu garantirali povrat te investicije. Također, danas je bilo govora i o kvaliteti vode u jezeru Modrac i njenom pogoršanju koje uzrokuju prije svih industrijski zagađivači, ali i činjenici da je rijeka Spreča jedina u Bosni i Hercegovini koja je dvokategorisana, odnosno čiji cijeli tok ne spada u jednu kategoriju. Činjenica da je gornji tok rijeke Spreče ranga 2 kategorije, a vodotok nizvodno od brane prve kategorije, u mnogome usložnjava sve procedure i onemogućava brže aktivnosti na održavanju postojećih i izgradnji novih vodnih objekata. Vlada će uvijek biti podrška i spremna da zajednički rješavamo sve poslovne izazove,
Javno preduzeće Spreče je jedno od naših stabilnih preduzeća, tako da je naša zajednička obaveza da na toj stabilnosti zajedno gradimo bolju budućnost, kako za preduzeće, istovremeno i za druge privredne subjekte i građane koji koriste usluge javnog preduzeća, zaključio je premijer Tuzlanskog kantona Daniel Tulumović nakon što se upoznao s trenutnim aktivnostima, izazovima i planovima javnog preduzeća Spreča. S tim u vezi dogovoreno je da se kroz institucije sistema, ali i putem zastupnika u parlamentu federacije koji dolaze prvenstveno s područja naše kantona, utiče na neophodne izmjene propisa i stvaranje preduslova za snažni razvoj Spreče, a time i kvalitetnije upravljanje rijekom Sprečom i jezerom Odrac. Proteklih dana jako nevrijeme praćeno olujnom kišom i grmljavinom pogodilo je više općina u Tuzlanskom kantonu. Štete su pretrpile Gračanica, Gradačac, Kalesija i Srebrenik, dok je na području Lukavca proglašeno vanredno stanje. Veliki grad u Gradačcu je ugrozio poljoprivredne usjeve, posebno voćnjake, na kojima će se nastala šteta znati nakon detaljne procjene. Na području Gradačca su nakon velikog nevremena u nedjelju navečer na voćnjacima, žitnim poljima i na povrću nastale milionske štete. Stoga je štab civilne zaštite donio odluku o proglašenju stanja prirodne nesreće na grad. Do sada je u Gradačcu oko 150 poljoprivrednika prijavilo nastalu štetu usled obilnih padavina. Ovo voćnjak se ne može očekivati rodni u sljedeće dvije godine. Pošto imamo 10,5 hektara pod voćem, tu je 2-3 hiljade je samo ove zaštite sad poslije grada, da bi se spasilo što se da spasiti. Općina koja je posljednjih dana zabilježila velike štete je Lukavac, koja je zbog obilnih padavina proglasila stanje prirodne nesreće na području te općine. 5 mjesnih zajednica, Gornja i Donja Dobošnica, Berkovica, Kruševica i Gnojnica, su najviše stradale. Još se ne zna tačan broj poplavljenih objekata, oštećeno je više mostova i saobraćajnica, a pod vodom je velika površina obradivog zemljišta. Oko 60 slučajeva prijavljene štete je na području ove općine. Štete velike, evo mi smo bili na terenu, tamo su i mostovi i prijelazi i propusti, sve to zatrpano, devastirano, imamo klizište na putnim pravcima, je sa sanacija jednog pravca zavisi od štete. Od dužine tog asfalta, znači to treba sve procijeniti. Odmah nakon Lukavca veliku štetu bilježi Gračenica sa mjesnim zajednicama Miričina, Lukavica i Donja Orahovica. Na području tih mjesnih zajednica oštećen je 21 stambeni objekat, 9 pomoćnih objekata i 3 poslovna. Registrovano je 7 odrona, oštećeni su i lokalni putevi u mjesnoj zajednici Lukavica i Donja Orahovica. Štete su zabilježene na poljoprivrednim usjevima. Kalesija za sada ima 10 slučajeva gdje je prijavljena šteta, a većinom je riječ o poljoprivrednim usjevima. Što se tiče grada Tuzle, obilne padavine nisu nanijele veću štetu. Proteklih dana je aktivirano klizište u naselju Bare, mjesna zajednica Požarnica. Klizište u naselju Bare, mjesna zajednica Požarnica ili ona negdje na granici Sinjhan Požarnica, aktiviralo se klizište uslijed opet nehata i nestručnog rada građana. Ljudi su kopali, znači ukopavali se i izazvali su pokretanje tla i ove kiše su to još ubrzale i klizište je krenulo i ugrožena su prema njihovim preliminarnom pregledu terena dva objekta. Tek stabilizacijom vremena moći će se izvršiti detaljna procjena štete, kazao je Zoran Jovanović, direktor kantonalne uprave civilne zaštite. Ponovo su jučer bile velike padavine, ponovo je dalje se štete povećavaju i ovdje je sad zadatak na općinskim i gradskim komisijama za procjenu šteta, da izvrši procjenu šteta na terenu i da u skladu sa mogućnostima budžeta lokalnih zajednica probaju sanirati štete. Iz nadležnih institucija apeluju na građane da prijave nastale štete kako bi u što kraćem periodu mogli izvršiti sanacije. U nastavku dnevnika. Studentima Univerziteta u Tuzli bit će omogućen bezuslovan prelazak u narednu studijsku godinu i upis na fakultete bez prijemnog, ukoliko Skupština na narednoj sjednici usvoji vladinu odluku o izmjeni Zakona o visokom obrazovanju. U službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona počela redovna javljanja nezaposlenih. Sutra sunčano vrijeme.
Ukoliko Skupština Tuzlanskog kantona na narednoj sjednici usvoji vladinu odluku o izmjeni zakona o visokom obrazovanju, studenti će se na fakultete Univerziteta u Tuzli moći upisati bez prijemnog ispita. Oni koji već studiraju moći će bezuslovno upisati narednu godinu studija. Stvorene su i zakonsko-pravne pretpostavke da se studentima dozvoli i rad uporedo sa studiranjem. Nakon što je kantonalna vlada na prijedlog Senata Univerziteta u Tuzli usvojila izmjene Zakona o visokom obrazovanju, ovoj visokoškolskoj ustanovi predstoji realizacija nešto drugačijih kriterija za upis nove generacije studenata. Sam zakon je stvorio pravni osnov da ove godine u stvari neće biti prijemnog ispita, dakle budući studenti će se upisivati, odnosno predavati svoju dokumentaciju na fakultete za koje su zainteresovani i bodovat će se njihov dosadašnji rad, da tako kažemo, dakle ocjene koje su imali iz određenih predmeta, dakle pored općeg uspjeha koje su imali iz određenih predmeta, a koje se smatraju bitnim za taj fakultet koji su odabrali. Prijemni ispit ostaje samo za one koji se odluče studirati na Akademiji dramskih umjetnosti, a novina u zakonu bit će i prilika da oni koji već studiraju pređu u narednu godinu studija, bez obzira koliko im je ispita ostalo iz prethodne godine. Što se tiče naših studenata Univerziteta u Tuzli, dakle, olakšava im se da neki način se rasterećuju pritiska ispunjavanja obaveza upisa koje su propisane sadašnjim zakonom, upisa na narednu godinu studija, jer mi ne znamo, ne samo mi, nego ni na internacionalnom nivou, niko ne zna da prognozira šta će se dešavati u narednom periodu i evo svjesni smo sada trenutno pogoršanja epidemiološke situacije u slučaju da se ona toliko pogorša, da studenti opet ne mogu biti u studentskim domovima, da se moraju vratiti kući, da ne mogu da mogu dolaziti na ispite. Jednostavno smo htjeli da predvidimo takvu situaciju i da im na neki način olakšamo, što ne znači da ne apelujemo na studente da sve svoje obaveze rade u skladu sa svojim mogućnostima, ali na najmogući odgovorniji način, jer bezuslovni prelasci u ranijim nekakvim pokušajima nisu se pokazali za njih kao dobro rješenje. Uz ove izmjene zakona se odnose i na mogućnost da i oni koji su u radnom odnosu mogu upisati redovni studij na Univerzitetu u Tuzli. Mi do sada smo imali rijedak slučaj na našem univerzitetu da studenti mogu u stvari vanredno studirati. Tek na dva fakulteta smo imali takvu pojavu. Ono što smo mi željeli ovim izmjenama i dopunama jeste da pružimo mogućnost da neko ko je u stvari zaposlen također može i studirati na našim, dakle, javnom univerzitetu u Tuzli. S ovom izmjenom Univerzitet u Tuzli će dobiti priliku da upiše više studenata, no konačna odluka bi trebala biti donesena na sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona u srijedu 17. juna. Ukoliko sve bude po planu, prvi upisni rok mogao bi biti već od ponedjeljka 22. juna. U službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona redovna javljanja nezaposlenih bila su obustavljena prema naredbi kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona. Jednoj grupi korisnika već je omogućena prijava od 26. marta. Korisnici zdravstvenog osiguranja i osobe koje ne ostvaraju prava po osnovu nezaposlenosti na evidenciju službe mogu se javljati od 15. juna. Nezaposleni koji su se inače javljali na biro svakih 30, 45 ili 120 dana bili su oslobođeni obaveze javljanja tokom vanrednog stanja uvedenog polovinom marta zbog koronavirusa i još neko vrijeme nakon popuštanja zaštitnih mjera. Od 26. maja počele su redovne prijave na biro za osobe koje su se javljale svakih 30 dana. To su korisnici novčanih naknada. Za korisnike zdravstvenog osiguranja koji se inače javljaju svakih 45 dana, prijave počinju od 15. juna, kao i za osobe koje ne ostvaruju prava po osnovu nezaposlenosti, a javljaju se svakih 120 dana. Ono što smo mi primijetili taj prvi dan kada se krenulo sa redovnim javljanjima, bile su stvarno ekstremne gužve, pa bismo zamolili, obzirom da od 15. juna se kreće sa javljanjima za osobe koje se javljaju svaki 45 dana i svaki 120, da ne dođu taj prvi dan, jer čim imaju roka 45 dana da se javljaju, da se jave na te svoje rokove, obzirom da im se kao početni rok, ona računa taj 15. juni.
Posljednja tri mjeseca od kako je uvedeno vanredno stanje zbog koronavirusa i zabranjen rad brojnim poduzetnicima i obrtnicima, u Tuzlanskom kantonu bez posla je ostalo oko 5000 osoba. Popuštanje zaštitnih mjera početkom maja i dozvoljavanje rada rezultiralo je ponovnim zapošljavanjem oko 1000 osoba koje su se odjavile sa biroa. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine nedavno je imenovala novo rukovodstvo rudnika Mrkog uglja Banovići. Za VD direktora imenovan je Fadel Kudumović. Od projekta izgradnje termoelektrane Banovići ističu u novoj upravi neće se odustati. Za ovu godinu predviđena su nova ulaganja. Pred novom upravom rudnika Mrkog uglja Banovići je proces stabilizacije i konsolidacije rudnika. Stanje u rudniku koje smo mi zatekli kad smo preuzeli dužnost VD izvršnih direktora 15.5. nije ni blizu onoga kako je dosadašnja uprava predstavljala u javnosti svih ovih godina. Naime, tu su došlo je do velikih zaduženja u posljednje dvije godine, da li to planski ili nije planski. Izrobavana su ležišta, problemi su ostali sa pomoćnom organizacijom. Nas su zatekla tri ugovora koja su oni potpisali neposredno prije same primopredaje, gdje su nas zadužili nekih 20 miliona maraka, potpisani ugovori bez obezbijeđenih sredstava. Naravno, u prošloj godini oni su zadužili rudnik za 52 miliona maraka kredita komercijalnih banaka. Uprkos zatečenom stanju, nova uprava neće odustati od novih investicija, ističe naš sagovornik, naročito kada je u pitanju nabavka pomoćne mehanizacije za efikasniji rad. U toku je, sad kad je trenutno e-aukcija za nabavku dva buldozera, 26. zatuđe otvaranje tendera za još dva buldozera i greder. To nam je neophodno i naravno u toku je nabavka drobilice na separaciji. To je ono čemu ćemo težiti u ovoj godini, što moramo nabaviti da bi rudnik efikasno radio i imao uslove za rad. Izgradnja termoelektrane Banovići je interes kako rudnika, tako i opštine Banovići, te se od njene izgradnje neće odustati, naglašava direktor Kudumović. Mi ćemo nastaviti sa daljnjim aktivnostima vezan za termoelektranu. Naravno, konačnu riječ o svemu tome mora dati vlasnik, osnivač društva, to je Vlada Federacije, o svemu tome. Malo je tu simptomatično da prije tri godine prošli, da ovaj menadžment ništa nije uradio vezan za termoelektranu. Nikakvi aktivnosti nije proveo, a sad provlači se pitanje kako ova uprava hoće da ukine termoelektranu, hoće da pripoji elektroprivredu, naravno tu nije tačno. Ova uprava stanovišta nama tu treba, termoelektrana je, da sam rekao, opšti interes i rudnika, naravno i opštine. U narednom periodu radit će se na procesu smanjenja troškova i javnih nabavki kako bi se očuvala likvidnost rudnika. Osnovni plan je stabilizacija rudnika i da ostane u stanju likvidnosti. Naravno, ništa ne možemo raditi bez proizvodnje. Ako nema proizvodnje, nema ni sredstava. I ovaj rudnik, svaki radnik u rudniku mora biti svjestan, znači se mora raditi, da nema opstrukcija, bilo ko da bude na čelu uprave, on mora raditi i da zadovolji osnovne uslove, znači da proizvodnja mora biti na određenom nivou. Novoj upravi rudnika Mrkog uglja Banovići u narednom periodu je u radu obećana podrška resornog ministarstva i Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Odlukom predsjedništva Platforme za progres, održavanje mirne protestne šetnje u Tuzli će biti simbolično. Planirana mirna protestna šetnja zakazana za sutra 5 do 12 u Tuzli neće biti održana u punom kapacitetu radi nepovoljne epidemiološke situacije u Tuzli, koja je iz dana u dan sve lošija. Šetnja će biti organizovana sa maksimalno 100 građanki i građana Tuzle, koji su dužni nositi zaštitne maske i poštovati fizičku distancu, rečeno je na preskonferenciji ove stranke. Nakon uspjeha u Mostaru i Sarajevu, ovo je logičan grad gdje želimo da iskažemo
protest nezadovoljstvo građana sa situacijom u Bosni i Hercegovini, prije svega sa nemogućnošću da, kako izgleda, da se održe izbori, da nema elektronskog glasanja, da nivo korupcije koji se dešava u državi, za nedostatak pomoći mladi, privrednicima, a isto tako na način van institucionalnog odlučivanja u Bosni i Hercegovini. Mi smo odlučili ipak da poštujemo i živote građana i da ne bude nikakve sumnje da mi nešto nismo da smo mi doprinijeli nečemu što nismo željeli. Da bismo povećali sigurnost i bili dio bezbjedne situacije, mi smo odlučili da umanjimo te proteste. U tom smislu tražimo od svih onih koji su planirali da dođu iz Bosne i Hercegovine, cijih gradova, tražimo od njih da ne dođu, da ostanu tamo gdje su. Isto tako planirali smo da zamolimo kritične grupe da ne prisustvuju, ne dolaze na ono što ćemo organizovati, a o detaljima toga ćemo izvijestiti tek u toku dana. S obzirom na pogoršanu epidemiološku situaciju, na kraju dnevnika upozoravamo da nema mjesta opuštanju i da je koronavirus i dalje aktivan. Stoga podsjećamo na nužnost pridržavanja propisanih higijensko-epidemioloških mjera zaštite. Nosite maske i poštujte socijalnu distancu. Ostanimo odgovorni tako što ćemo savjesnim ponašanjem zaštititi svoj i živote drugih osoba. Toliko u dnevniku, poštovani gledalci. Hvala za pažnju i ugodno večer. Već 43 godine dio smo vaše svakodnevnice. Razvijamo nove proizvode, vodeći računa o kvaliteti. Ni danas, kada smo vam najviše potrebni, niste sami. Pomno odabrani sastojci, provjerene recepture i europski standardi daju vrhunske proizvode. Bitno je imati nekoga na koga se uvijek možete osloniti, jer mi ostajemo uz vas. Vaša Dita. Mi smo jedina kolektivna organizacija u Bosni i Hercegovini za zaštitu muzičkih autorskih prava. Mi štitimo prava svih autora svijeta. Mi smo AMUS. Korisnici muzičkih autorskih djela, zaključite ugovor sa AMUS-om i koristite muziku legalno. Kontaktirajte nas. AMUS, vaš partner. Tuzlanski fudbalski premijer ligaški klubovi Sloboda i Tuzla City odlučili su podržati Čolik i Zvijezdu 09 u njihovom prijedlogu da se premijer Liga Bosne i Hercegovine proširi sa 12 na 14 klubova. U Tuzla Cityju naglašavaju da im je učinjena velika nepravda jer im nije omogućeno da na terenu ostvari svoj cilj, a to je plasman među 4 najbolje ekipe i izlasak na evropsku scenu. Nadaju se da će u Nogometnom fudbalskom savezu Bosne i Hercegovine imati više sluha prema ekipama koje se bore za opstanak. U starijem tuzlanskom premijer ligašu kažu da razumiju i podržavaju intenciju klubova da se u sljedećoj sezoni premijer liga igra u širem formatu, kao i nastojanje i želju klubova da ostanu u najvećem rangu bosansko-hercegovačkog fudbala. Ovo bi bio najbolji izlaz nakon naglog završetka prvenstva, a sa druge strane doprinijelo bi poboljšanju razvoja domaćeg prvenstva, navedeno između ostalog u saopštenju fudbalskog kluba Sloboda, za koji su jučer prve profesionalne ugovore potpisala sedmorica juniora: Muhbija Kavazović, Adi Alić, Anes Mehić, Jasmin Osmić, Armin Mustačević, Harun Hadžibeganović i Jasim Muratović. Juventus i Milan večeras od 21 sat u Torinu igraju prvi meč u Italiji posle pauze zbog pandemije koronavirusa. Biće to revanš utakmica polufinale italijanskog kupa, a prvi susret završen je 1-1. U drugom polufinalu sutra od 21 sat igraju Napoli i Inter. Nakon duge pauze utakmicama u Istanbulu i Izmiru između Fenerbahča i Kayserispora te Göztepe i Trabzonspora večeras se nastavlja i turska Superliga.
Zbog pandemije koronavirusa čelnici Formule 1 odlučili su otkazati velike nagrade Azerbejdžana, Singapura i Japana koje se trebalo održati u drugoj polovini sezone. Sezona 2020. trebala je početi u martu velikom nagradom Australije, ali je ta utrka kao i nekoliko sljedećih otkazana zbog pogoršane epidemiološke situacije u svijetu. Prema posljednjim najavama, nova sezona Formule 1 trebala bi početi u prvom vikendu jula, a do sada je potvrđeno održavanje 8 evropskih utrka. Prve su na redu dvije utrke u Austriji, slijedi Mađarska, dvije utrke u Velikoj Britaniji, Španija, Belgija te velika nagrada Italije u prvom vikendu septembra. Sezona bi trebala završiti utrkama u Bahreinu i Abu Dhabiju u decembru 2020. godine, a čelnici Formule 1 radi na popunjavanju kalendara sa još nekoliko utrka. Postoje oni brzi, zatim dolaze brži, ali na kraju je uvijek 4G+. Najbolja mobilna mreža u BiH, samo u BiH Telekomu, potvrdili korisnici. BiH Telekom, moja priča. Želim da doprinesem vladavini prava i funkcionisanju države. Student sam Evropskog univerziteta Brčko Dist. Ovog ljeta svima kaži, ispod čepa god potraži. Od 1.6. do 1.9.2020. još veća sreća je uz Tuzlansku. Pronađite kodove ispod zatvarača limenki ili staklenih boca Tuzlanskog pilsnera i osvojite roštilj, suncobran, mobitel, frižider, pun piva ili glavnu nagradu Volkswagen T-Rock. Hajmo, pogajmo Tuzlaka. U Bingu vikend traje 4 dana. Lubenica kilogram samo 1 marku. Ekstra pileća posebna, fantastičnih 3,45. Sir Gouda Milram 8,35 po kilogramu. Deterđent za veš 30 pranja Ariel 10,95. Bingo kralj dobrih cijena. 90% naših studenata dobije posao unutar 3 mjeseca po diplomiranju. Budi i ti, Empirika student. Dom je tamo gdje su ljudi koji su nam najvažniji, gdje u okvire stavljamo ono što nam je važno. Zato što je naš dom ovdje, među vama. Uskoro ćete širom Bosne i Hercegovine vidjeti okvire sa reklamama naših malih lokalnih poduzetnika, kojima će NLB banka ustupiti prostor za oglašavanje. Pomoći možete i vi. Podrškom malim lokalnim poduzetnicima činite mnogo, jer zajedno smo jači. U Bellamy Onyx marketima potražite čips paprika 160 grama Marbo, dvije konvertibilne marke. Sir Paris 500 grama, 1,95 konvertibilnih maraka. Bellamy Onyx, mjesto gdje je kupac kralj. Oblikujemo budućnost izvan granica mašte. Širok raspon medicinske stručnosti. Dostupni na više od 20 jezika. Opremljeni vrhunskom tehnologijom. Osjećajte se kao kod kuće uz vrhunsko gostoprimstvo u Turskoj. Nova vikend akcija u mega diskontima. Šećer sitni klasi 900 grama, jedna konvertibilna marka. Krompir mladi 1 kg 0,90. Pavlaka klasi 12% 800 grama 1,95. Salama posebna ekstra perutnina 400 grama 1,75. Coca-Cola Zero limenka 330 ml 0,50. Deterđent Persil Expert Rose 3 kg 6,95 konvert. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. U Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U drugoj polovini dana očekuju se pljuskovi i grmljavina, vjetar slab zapadnog i jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura između 10 i 15 stepeni Celzijusa, na jugu zemlje do 18. Najviša dnevna između 24 i 28 stepeni Celzijusa.
Biometeorološka prognoza je relativno povoljna. Pogoršanje vremena mjestimično praćeno padavinama loše će djelovati na hronične bolesnike. Moguće reakcije na promjene u vidu reumatskih bolova, nervoze i glavobolje. Pri tome će više svježine tokom jutra i večeri ipak djelimično umanjiti negativne efekte nestabilnih vremenskih prilika. Na magistralnom putu Srebrenik Oraš je obustavljen saobraćaj kroz tunel Ormanica. Sva vozila iz pravca Tuzle i Srebrenika preusmjerena su obilaznicom u neposrednoj blizini tunela, dok su vozila iz pravca Oraša i Gradačca preusmjerena na alternativni pravac. Putnička vozila mogu koristiti i saobraćajnicu Srnice Donje Špionica. Zbog radova na sanaciji mosta preko rijeke Tinje u mjestu Drenik, saobraća se naizmjenično jednom trakom uz postavljenu svjetlosnu signalizaciju. Na graničnim prelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Kvalitet zraka za dan 12.6.2020. godine odgovaraju kvalitetu čistog zraka na lokalitetima Skver, Bosanski kulturni centar, Bukinje, Lukavac, Živinica i Srebrenik.